7, Brkić. 2, 4, Petrović. 7, Lanč. 8, Plekić. 9, Radivojić. 11, Trelović. 13, Igrić. 15, Damenović. 17, Sekulić. 18, hvala momci, ajde gostu. Idemo 12, 2, 3, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 12, 16, 18, 19. Idemo na moj znak da pozdravimo publiku jako i glasno. 3-4! Budete tu, momče. Pustit ćemo gosta da bira. Plavo, zeleno. Plavo, ali da uvijem. I vi? Lopta strana. Stanemo opet. Vaša lopta. Ok. Sveća. Hvala. Sveća.